smještajna mi je u favelama, a to je odmah do stadiona. I nemojte mi zaboraviti iznijeti aparate za kafu. Jel idemo na kanal? A nisu oni s nama u grupi. Hajde, diši vrata. Išće sve u Brazil, o, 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 o. Sada za Ognjena Vranješa. Vranješ uspio je centrirati. Evo šanse! Misimović! Ajmo Miske! Jo. Gdje je novi napad naše reprezentacije. Duga lopta Tonija Šunjića na lijevu stranu prema Višći. Evo prilike, Višća je brz! Evo Džeko! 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 Gol! Gol! Bravo Edine! Evo ga! Upravo kada smo govorili o konstantnim greškama odbrane obale Slonovače. Koristimo je. Sada dosta prostora za Pjanića. Džeko! Džeko! Ucine! Pogoda! Bravo, Dijamantu! 2-0, 35. Pogodak jedina Džeke u dresu Bosne i Hercegovine. Sudijska nadoknada. Neki će reći da je ovo za Didija Drogbu kao penal. Da vidimo. Upravo tako. Kakav gol. Kakav je majstor Didija Drogba, ovo mi se mora aplaudirati bez obzira za koga navijali. 122. put on večeras igra za reprezentaciju. Misimović, dobar centar, što je to bio Spahić, velika prilika. Gol! Već smo je vidjeli. Pa Misimović, Mujđa, dobro smo ovo izigrali. Evo Hajrovića sada 1-1. Dobro je nikako da nam uzmu loptu. Traži se Džeko, naravno. Uf, ovo je odlično je izdecentrirao. Pa za Džeko, Džeko traži odmah Lulića na drugoj strani. Lulić će doći do lopte, ovo bi moglo biti opasno. Salihović, Salihović, dobro povratno. Evo ga, Hajrović, evo ga, evo ga! Izet Hajrović, 1-0 vodi Bosna. Bravo Izete! Bravo Izete, divna povratna lopta Sejada Salihovića, zaslužili smo vodstvo, vodimo 1-0. To, i to u smiraj prvog polovremena u 43. Evo nakon Žiline, još jednog pogotka našeg zmaja za A selekciju Bosne i Hercegovine. Fantastična povratna lopta Seje Salihovića, treba pohvaliti i Džetu i Ulića koji su začeli ovu akciju. Sedmi nastup Izeta Hajrovića i drugi pogodak u nacionalnom dresu.